Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zrenjaninu uhapsili su LG49 iz okoline Vršca zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivična dela ugrožavanja sigurnosti, uništavanja i oštećenja tuđih stvari, zatim napada na službeno lice u vršenju službene dužnosti, kao i neovlašćeno držanje opojnih droga. Po nalogu osnovnog javnog tužioca LG je određeno zadržavanje do 48 sati i uz krivičnu prijavu priveden je tužilaštvu u Zrenjaninu. Ministar prosvete u Vladi Republike Srbije Mladen Šarčević danas je bio u poseti Zrenjaninu, a razlozi za to su bile novine u obrazovnom sistemu, posticanje dualnog obrazovanja i kadrovske promjene u školskoj upravi Zrenjanin. Šarčević je imao sastanak sa direktorima zrenjaninskih škola, a u pratnji načelnice Srednjobanatskog okruga Snežane Vučurević i gradonačelnika Čedomira Janjića posetio je tehničku školu Zrenjanin, zatim zrenjaninsku gimnaziju i osnovnu školu Đura Jakšić. Jelica Baković, sudija Privrednog suda u Zrenjaninu, oglasila je za prodaju javnim nadmetanjem pokretnu i nepokretnu imovinu preduzeća za skladištenje i otkup žitarica Prva klasa iz Lukićeva. Do prodaje imovine dolazi je po tužbi AIK banke, a prodaja će se obaviti 14. februara u 11 časova u Privrednom sudu. Rekonstrukcija amfiteatra Narodnog muzeja odvija se u skladu sa predviđenim planom, te se očekuje da će radovi biti završeni tokom februara. Rekonstrukciju vrednu 6,5 miliona dinara u potpunosti finansira Ministarstvo kulture i informisanja Srbije kroz projekat Gradovi u fokusu. U sredu 24. januara u sali Gradske narodne biblioteke Žarko Zrenjanin od 17.30 bit će otvorena izložba 20 nagrađenih radova pristiglih na konkurs Zajedno možemo više, koji je organizovan u okviru projekta Podrška Evropske unije inkluzivnom društvu. Ekipa Proletera je sa 6 plivača učestvovala na prestižnom međunarodnom plivačkom takmičenju Dr. Fig u Kranju u Sloveniji. Ostvaren je zapažen uspeh sa 3 medalje. Vuk Šuvački je osvojio bronzane medalje na 50 leđnu i 50 kraul i Anđela Stevanović na 100 kraul osvojila srebrnu medalju. Treneri su ovog puta bili Radišić i Gogić. Vreme sutra promenljivo oblačno uz najvišu dnevnu temperaturu do 4 stepena.